Kolektivno nesvjesno je nesporno. Još i Jung govorio, znači Carl Gustav Jung je poznat po tom terminu kolektivno nesvjesno. Međutim, taj fenomen se istražuje u mnogim naukama. Dakle, ljudi koji istražuju u fizici teoriju čestica, oni zovu polje nulte tačke, taj prostor. A zatim temovci, transcendentalna meditacija, taj prostor zovu jedinstveno polje inteligencije prirode. A zatim postoje termini kao što je Akaša ili Hronika Akaše ili Spiritualna panorama ili Borhevsko univerzalni um. Dakle, mnogo različitih tih sinonima za istu stvar. E sad, kada bi se ovladalo kolektivnim nesvjesnim ili takozvanim ili najjednostavnije rečeno informacionim omotačem, to je ono što govore ruski naučnici koji su okupljeni recimo u Novosibirsku u njihovom institutu, taj informacijni omotač zapravo sadrži sve informacije koje postoje, koje su postojali i koje će postojati. Ako je dokazano da u molekulu DNK isto tako postoji i sadašnjost, i prošlost, i budućnost, onda molekul DNK je zapravo mikrokosmos, a ovamo u makrokosmosu postoji isti fenomen, samo je u toj oblasti, onda počinjemo da razmišljamo šta smo mi to zaista učili u školi. Dakle, u mikrokosmosu mi posmatranjem saznajemo pomoću mikroskopa od čega se sastojimo i mi. I ono što je najsitnije posmatramo mikroskopom. Što je jači mikroskop, toliko više saznajemo. Ali saznajemo posmatranjem. Metoda je posmatranje. Ne postoji primitivnija metoda. U makrokosmosu, što je veći teleskop, ovamo mikroskop, ovamo teleskop. Da, opet skop, da, skop. Opet. Znači opet posmatranje i mi kosmos posmatramo na osnovu sprave koje se tako zove i čak šaljamo platforme, satelite. Ima sad recimo jedan satelit koji je lansiran, koji bi trebalo da pregleda nekih milion zvezda. Pa onda da saznamo pa da nešto više. Nešto da dobije neke tamo, informacije o tome kako izgleda, pa da li ima života na drugim zvezdanim sistemima, odnosno drugim suncima i njihovoj okolini. Tako da mi zapravo na najprimitivniji način sve i saznajemo. To se zove posmatranje. Metoda posmatranja je naučno najprimitivnija metoda. A šta smo uspjeli do sada? Da saznamo koliko se zna naučno 5% mikrokosmosa i negde oko 5% makrokosmosa. A zaključujemo, dakle, na osnovu 95% one praznine. Zaključujemo na osnovu neznanja. Mi jako malo znamo. A pritom smo došli dotle da smo na ivici ambisa i prosto visimo na tom ambisu, mislim kao ljudski rod, koji može sebe da samo uništi, a da još nije uspio ništa da sazna o svetu i o sebi u kome živi, a i o samom sebi. Jer vrlo zanimljivo da, na primjer, Goran Marjanović, čovjek koji ovdje nastavlja delo Nikole Tesle i istražuje nehercijanske energije, je nacrtao čovjeka kao centar kosmosa, što je govorio i Nikola Tesla. Mnogi ljudi kažu da svaka tačka u kosmosu, svaka čestica u kosmosu je zapravo centar kosmosa. To su različite, naravno, teorije, ali treba znati kao osnovno da mi jako malo znamo i da bismo trebali da drugačije postavimo i školske sisteme, da bismo više... Znači, ovo je praktično sad